A sajam medicine nedavno je održan u Podgorici. O značaju ove manifestacije razgovaramo u nastavku. Sa nama su Slavica Pantelić, organizatorka sajma, i Nikola Antović iz Ministarstva zdravlja. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Hvala na pozivu. Dobro jutro. Hvala televiziji Vijesti i vama lično na pozivu i prilici da porazgovaramo malo o sajmu medicine i aktuelnostima iz zdravstvenog sistema. I ove godine su bila brojna stručna predavanja i prezentacije. Šta je onako glavna poruka ovog sedmog sajma? Pa kao glavnu poruku bih naglasila da je uvijek važno da brinemo o svom zdravlju. Odnosno, sajam medicine je sedmi put ove godine, već tradicionalno. U hotelu Hilton je bilo vrlo veselo, korisno, lijepo druženje, preko 50 stručnih predavanja iz različitih oblasti, od alternativne medicine, homeopatije, sve do dijagnostike i novih metoda liječenja određenih bolesti. Ono što je prvog dana bilo vjerovatno i najznačajnije, a to je učešće od strane institucija na čelu sa Ministarstvom zdravlja, odnosno promociji novih projekata i svega onoga što nas čeka u narednom periodu, o čemu će sigurno gospodin Nikola vam više reći, jer mi jesmo tu da istaknemo, kao i sam projekat sajam medicine, da istaknemo zapravo ono što je značajno, a mnogo toga jeste značajno u zdravstvu, i sjajna prilika da se prenese poruka pacijentima, svakako i stručnoj javnosti, da se zapravo u zdravstvu stvarno puno radi. A šta je onako posebno ostavilo najjači utisak? Da li je bilo nešto novo onako što do sada nismo imali priliku da čujemo i vidimo? U zdravstvu, odnosno medicini, farmaciji, uvijek nešto novo. Novo, da. Da, bilo je novih učesnika, veliki broj novih učesnika, bilo je izuzetno zanimljivih predavanja od strane gostiju iz okruženja, naravno na čelu sa našim ovdje predavačima. Novog, evo sad ne znam što bih sve izdvojila, ali svakako medicina je grana koja jako brzo napreduje i svake godine je uvijek po nešto novo, te su također i građani, također stručna javnost imali prilike da se upoznaju sa svim onim što je novo na tržištu, od novih privatnih klinika, javnog zdravstva, novih projekata, također onoga što rade institucije, odnosno projekti koji su negdje u pripremi i vjerujemo vrlo brzo, odnosno nijedan projekat se ne može tako brzo realizovati, mi pacijenti očekujemo da je to sve o čas posla, međutim, vjerujem da će to Nikola detaljnije objasniti koliko je zapravo potrebno i vremena i truda da se iznjedri jedan projekat, a sve u korist nas pacijenata koji to danas jesmo ili smo negdje to sutra. Gospodine Antoviću, Ministarstvo zdravlja je podržalo cijelu ovu priču. Zbog čega? Ministarstvo zdravlja, naravno, je podržalo ovu priču i itekako je važan impuls koji imamo sa ovakvih stručnih i naučnih skupova. Dakle, na jednom mjestu imate zdravstvene institucije, kako i domaće zdravstvene institucije, zdravstvene ustanove i sistema. Imate veledrogerije, farmaceutske kuće, imate međunarodne zdravstvene institucije. Tako da možemo reći da u čitavom tom skupu rezultat mora da bude jedan dobar impuls za zdravstvo Crne Gore i da se odatle, zaključci koji se odatle dobiju, jednostavno mogu da posluže za unapređenje zdravstvenog sistema. Iz tog razloga Ministarstvo zdravlja će uvijek podržati ovakve skupove i moram da kažem da sajam svake godine bilježi i sve veću posjećenost i sve viši kvalitet, tako da Ministarstvo zdravlja će uvijek nastojati da podrži ovakav vid okupljanja. Kakve nove projekte ste predstavili građanima, ali i stručnoj javnosti? Pa ovako, ja bih iskoristio priliku da kažem da u Ministarstvu zdravlja i sprovodeći politiku vlade Crne Gore, ipak možda ću zaboraviti nešto, ali onako par nekih ključnih stvari bih naveo. Prije svega, kao što znate, nova lista lijekova je stupila na snagu i imamo nekad neke tonove da je to prosti spisak lijekova od euro ili dva. Ipak, vjerujte da region priča o toj listi lijekova kao o jednoj savremenoj naprednoj listi, kako da kažem za
onkološki dio lijekova, tako za kardiologiju, endokrinologiju i sve ostale grupe lijekova koje se nalaze na samoj listi. Zaista možemo da kažemo da smo ponosni na tu listu i nećemo dozvoliti da se ona sad kad je donesena ne mijenja i redovno ne update-uje u skladu sa potrebama pacijenata i potrebama sistema. Koliko je tu lijekova na toj listi? Na toj listi ima blizu 1000 lijekova, znači tako što na osnovnoj, što na doplatnoj listi. Na doplatnoj listi ima neki manji broj lijekova. Ono što želim također da kažem jeste da smo vodili računa o najranjivijim grupama. Sljedeće što smo uradili jeste otvorili smo centar za autizam, kao što znate, bili ste i prisutni. Trudit ćemo se da ta institucija bude baza za tretman djece koja imaju problem iz ovog spektra i da u budućnosti ta institucija se razvija tako da možda pruži sve bolju uslugu, odnosno da pruži bolji tretman djeci sa ovim vidom problema. Zdravstveni sistem je u fazi nabavke jednog velike količine medicinske opreme. Dakle, opremamo naše zdravstvene ustanove savremenom opremom. Vlada Crne Gore opredijelila je 11,8 miliona eura za nabavku opreme. Već smo ugovorili oko 9,3 miliona. Tako da, evo, podsjetit ću da 4 bolnice u Crnoj Gori dobivaju najsavremenije skenere. To je bolnica Nikšić, bolnica Berane, Bijelo Polje i Risan, a najavit ću da će ovih dana biti pušteno u funkciju jedno, onako da kažem, najsavremeniji aparat u crnogorskom zdravstvenom sistemu i šire, a to je magnetna rezonanca 3 Tesla, tako da će Klinički centar Crne Gore u smislu toga što može ovaj aparat moći da stane rame uz rame sa evropskim zdravstvenim centrima. Da nastavim dalje, radimo na poboljšavanju uslova, ne samo kad je u pitanju oprema, već i prostor, tako da Ministarstvo ekonomije vodi projekat energetske efikasnosti, čija je prva faza završena i koja osim obrazovnih obuhvatila i zdravstvene ustanove. Sada je već u početku i druga faza tog projekta, tako da ćemo imati mnogo bolje uslove u zdravstvenim ustanovom u smislu da će se energija na kvalitetni način iskorišćavati. Imat ćete bolje uslove i grijanje i hlađenje. Ipak će ti objekti biti prijatniji za pacijente tokom njihovog boravka. Kao što znate, projekat telemedicine ide svojim tokom. 3 bolnice su povezane već s kliničkim centrom, računama ćemo povezati i sve ostale zdravstvene ustanove u Crnoj Gori, tako da će pacijenti u realnom vremenu će pacijentima moći da bude očita nalaz, tako da oni ne moraju da dolaze u Podgoricu za specijalističke ili neke druge metode, odnosno analize kojih nema u njihovim gradovima. Imamo dalje sistem elektronskog zakazivanja o kojem se dosta priča u Crnoj Gori, ali naravno da izazovi s kojima se susrijećemo u njegovoj primjeni bit će riješeni i rješavat ćemo ih u hodu, naravno u komunikaciji sa onima koji koriste sistem elektronskog zakazivanja, ali je naša primarna ideja bila da pacijent ne ide znači iz svog mjesta, nego da zakaže pregled, bilo da je to opšta ili bolnica ili da je to klinički centar, tako da skratimo taj put i generalna informatizacija znači da izbjegnemo više onu kompletnu administraciju, da izbjegnemo toliki broj papira i gubljenje vremena u putu za pacijenta kojemu to može da predstavlja veliki problem. Ali opet bi svi u klinički centar. Pa znate kako, mislim da s obzirom da radimo na tome da jačamo da kažem i opremljenost naših zdravstvenih ustanova i kapacitete kako na sjeveru, tako i na jugu, vjerujem da ćemo postići i doći do toga da ipak pacijent završi posao počev od primarnog nivoa i da jačamo što više primarni nivo i onda da tek dolazimo u nekim, da kažem, fazama kad su to najsloženiji vidovi pružanja zdravstvene usluge, kad je to podmoranje, ako mogu tako da kažem, da tek tada pacijent dođe u klinički centar. Također, elektronski recept, kao što znate, u funkciji i kao rezultat svega toga, ovih nekoliko aktivnosti koje sam pobrojao ovdje,
pošli smo sa onog čuvenog pretposlednjeg zdravstvenog sistema u Europi sa pretposlednjeg 34. mjesta, došli smo do 25. mjesta, dakle za 9 mjesta na ljestvici na skali Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa smo se pomjerio se crnogorski zdravstveni sistem. Jeste li zadovoljni tom pozicijom? Zadovoljni smo tom pozicijom, zadovoljni smo tim progresom, odnosno napretkom, ali želim da naglasim da to nije napredak administracije Ministarstva zdravlja, nije to napredak nas koji tamo radimo. Sve to ne bi bilo moguće bez onih koje nose zdravstveni sistem, bez kompletno zaposlenih u zdravstvenom sistemu Crne Gore, bez ljekara, bez medicinskih radnika, bez ovakvih skupova na kojima se ipak dobiju određeni inputi u kojem pravcu treba da ide politika. Da vam kažem da i bez medija i bez vaše podrške u mnogim segmentima znate da mediji i medicina moraju zajedno i da kažem da u mnogo segmenata, kad je u pitanju preventiva i zdravi stilovi života i sve ono, da kažem, o čemu javnost treba da se upoznaje svakodnevno kako bi kvalitetnije, bolje živjeli, zdravije živjeli, ipak ne možemo bez medija. Vjerujem da ćete nas i dalje podržavati i još jednom koristim priliku da vam se zahvalim. Očekujemo novo bodovanje u januaru, da kažem, za ovu godinu, tako da očekujem naravno napredak. Bolju poziciju svakako. Slavice, šta vi očekujete od narednog sajma? Evo, svi se radujemo zbilja novom napretku. Ovo što je već gospodin Nikola istakao sada je samo dio onoga sa čim ste mogli, odnosno sa čim su građani Crne Gore mogli da se upoznaju lično na sajmu. Mi imamo izuzetno sjajnu saradnju sa Ministarstvom zdravlja i sve projekte koje radimo jesu pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, na čemu smo im vrlo zahvalni. U ovom pitanju je ipak stvar povjerenja, mi se trudimo da opravdamo to povjerenje. Uvijek imamo blisku, snažnu, dobru komunikaciju i saradnju sa apsolutno svim institucijama, zdravstvenim institucijama u Crnoj Gori, gotovo kompletnim javnim zdravstvom, ustanovama. Ono čemu se radujemo naredne godine jeste da, vjerujem da je to majde uvijek stvar društvene odgovornosti, pa i ovo što je rekao, istakao zapravo Nikola sada, da je potrebno da smo jedni uz druge u svim kvalitetnim projektima, posebno kada smo na istom putu, a jesmo kada se tiče promocije zdravlja i zdravstvenog sistema. Tako da, evo, naredne godine sigurno još puno novih učesnika, zanimljivih tema i prilike da iznesemo rezultate koje je već najavio gospodin Nikola iz ministarstva. Želimo vam uspješnu saradnju i u narednom periodu. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. Hvala vama na pozivu. Značajno, naravno, uvijek promocija i nekako ta saradnja sa medijima je neophodna, čini mi se, u svim sferama društva. Hvala i vama i nadam se da ćete nam pružiti priliku da i dalje zajednički predstavljamo značajne aktivnosti koje su od značaja za građane Crne Gore. Svakako pratit ćemo vaš rad. Hvala još jednom.